Čitanje Svetog Evanđelja po Jovanu. Slava tebe, Gospodi, slava tebe, pazimo. Po posljednji veliki dan praznika, stajaš Isus i povijeka govoreći, ko je žedan, neka dođe meni pije, koji u mene vjeruje, kao što pismo reče, iz utrobe njegove poteći će rijeka vode žive, a ovo reče o duhu koga trebaše da prime oni koji vjeruju u ime njegovo, jer duh sveti još ne beše da, zato što Isus još ne beše proslavljen. A mnogi od naroda, čuvši tu riječ govoraku, ovo je zaista prorok, drugi govoraku, ovo je Hristos, a jednim govoraku, zar će Hristos doći iz Galileje, zar ne reče pismo, da će Hristos doći od sjemena Davidova, iz sela Vitlema gdje bješe David. Tako nastade razdor u narodu zbog njega, a neki od njih htjedoše da ga uhvate, ali niko ne metnu ruku na njega. Dođoše pak sluge prvosveštenicima i farisejima, i on im rekoše, zašto ga ne dovedoste? Sluge odgovoriše, nikada čovjek nije tako govorio kao ovaj čovjek. Tada im odgovoriše fariseji, zašto i vi prevarili, zašto se i vi prevarili? Vjerovali ko u njega, od glavara ili od fariseja, nego narod ovaj koji ne zna zakon, proklet je. Reče im Nikodim, koji mu je dolazio noću i bješe jedan od njih, e da li zakon naš sudi čovjeku dokle ga najprije ne sasluša i dozna šta čini? Odgovoriše mu i rekoše, da nisi ti iz Galileje, ispitaj i vidi da prorok iz Galileje ne dolazi. Isus im opet reče govoreći, ja sam svjetlo svijetu, koji ide za mnom, neće koriti u tami, nego će imati svjetlost života. Svetoga Duha. Nije lako govoriti o ovako velikom prazniku, tajnama Svete Trojice, pogotovo prisustvu našeg velikog trudbenika i učitelja na putu Gospodnjem, ali uzdajući se u blagodat duha kojim mi svi vođeni dođo smo ovde da upravo njega proslavimo, smeljujemo se da vam uputimo koju reč. A evo danas se završiše dela Gospodnja na zemlji, domostroj našega spasenja. Jer trebalo je da se Hristos rodi, da odrasta, da pretrpi dosta u ovom životu, da bude raspet, da vaskrsne i vaznese se na nebo. I sve to radi nas, i radi našega spasenja.
ali da nije današnjega dana, sve bi to ostalo nedovršeno i sve što je Gospod uradio za nas ostalo bi jedino u lepom sećanju, jer niti bi apostoli, niti ljudi koji bi posle njih došli, kamoli mi do sada, mogli učiniti išta na širenju blage vesti koju je Gospod izrekao tokom svoga života. Ali nije bilo moguće da Gospod ne ispuni i posljednje svoje obećanje i na današnji dan, na 50 dana posle njegovog vaskrsenja, odnosno 10 dana posle njegovog slavnog vaznesenja na nebo, on šalje Duha Svetoga, Duha koji od Oca ishodi, šalje ga na svoje apostole i učenike, šalje ga u vidu ognjenih jezika i time upravo osniva crkvu svoju na zemlji. I zato s pravom današnji dan nazivamo rođendanom crkve, rođendanom sviju nas, jer danas je kako rođendan i apostola Petra i apostola Pavla, kako je to govorio sveti Ava Justin, rođendan svetog Vasilija Ostroškog, rođendan svetog Simeona Dajbapskog, tako i rođendan sviju nas koji smo u crkvi, jer danas je sišao Duh Sveti, danas je data sila ljudima da blagoveste vaskrsloga Gospoda. I sišao je Duh Sveti u obliku ognjenih jezika tada, jer je apostolima trebala sila reči propovedi. Duh Sveti dao silu i progovorili su na svim jezicima, tako da svi narodi sakupljeni koji govoraku raznim jezicima, svi su čuli propoved i mnogi od njih poverovali u Hrista. Ali ne samo tada, što je čudo, da i nama sada u 21. veku ista ta blagodat Svetoga Duha se daje, mada ne, sada ne u vidu ognjenih jezika, ali pre kao tihi povetarac koga vide sveti prorok Ilija i u kome prepozna Boga. Primetili ste da smo na liturgiji umjesto Svjati Bože pevali onu pobednu pesmu koju pevamo svaki put kada nekoga krštavamo. Vi koji se u Hrista krstiste, u Hrista se obukoste. Upravo smo se Svetim Duhom i obukli u Hrista. Jer kada je sveštenik mirom pomazivao naša čula, pri svakom pomazanju govoreći pečat dara Duha Svetoga, mi smo bivali zapečaćeni silom Svetoga Duha, istinitoga Boga, jednoga lica Svete Trojice, i date su nam sve sile božanske, da možemo do kraja ispuniti evanđelje Hristovo, da možemo održati zakon Hristov, da se možemo sjediniti s njim, data nam je mogućnost da postanemo bogovi po blagodati. Zaista su velika, zaista su neopisiva i iznad uma dejstva Svetoga Duha.
Znajući to crkva Hristova, zato na današnji dan ovako ukrašava hramove, unosi zelenu boju, boju života, boju Duha Svetoga, jer je upravo Duh Sveti onaj koji daje život i telima i dušama našim. I mi pletemo venčiće kao znamenje pobede, kao znamenje večnosti, kao neki simbol bespočetnoga i beskrajnoga Boga. I nosimo ih kući na osvećenje naše i osvećenje svojih domova. Ali pored svega toga što je Gospod za nas učinio, pored svega toga što i dan danas čini, jer vidimo, pa i to je zaista dostojno da pomenemo, da je u Starom Zavetu akcenat stavljen na Boga Oca, te Jevreji verovaše u jednoga Boga, ali nemahu veru u Sina i u Duha Svetog kao bogove, kao lica Svete Trojice. Novi Zavet nam je savršenije otkrio Sina. U Novom Zavetu sam Sin je postao jedan od nas, uzeo naše telo, uzeo naše nemoći i slabosti, prikovao ih na krst. A od svete pedesetnice do današnjih dana objavljuje crkva Duha Svetog. I upravo je On taj koji dela kroz crkvu, dela u nama i čini da se ona neće pokolebati do kraja vremena i kroz svu večnost. Ali mi kao ljudi slabi, podvrgnuti raznim iskušenjima, nošeni raznim vetrovima, gledajući u svet oko sebe, vidimo toliko nesreća, toliko nepravda u ovome svetu. Vidimo ratove, vidimo stradanja nedužnih, vidimo decu kako pate, kako umiru od gladi. Vidimo protivnike Božje kako likuju. Vidimo one koji skupljaju zemaljsko bogatstvo, kako im je dobro, kako dugo žive na zemlji. A one koji ništa nemaju, kako im niko i ne daje, kako umiru siromaštvu. Vidimo stradanje nerođene dece tolikom obliku da se čoveku zavrti u glavi. Vidimo kako ti isti koji ta najgnusnija ubistva vrše i dalje su tu među nama. Jave se u čoveku sumnje, jave se razočarenja, pa su tako mnogi razočarani. Pa i sveti vladika Nikolaj u jednoj svojoj propovedi pita se kojih ljudi ima najviše na svetu, pa onda odgovara samom sebi, ali i svima nama, da najviše ima razočarani. Pa onda kaže, razočarani su milostivi, jer nisu bili pomilovani, razočarani su gladni, žedni, jer se nisu nahranili, nisu se napojili. Razočarani su oni koji su u braku, jer su smatrali da će brak biti idila zaljubljenosti kakva je bila u početku. Razočarani su monasi, jer su smatrali da će monaštvo biti neprestano tihovanje,
i prebivanje sa Bogom. Razočarani su građani, jer vlast ne živi po zakonu Božijem. Razočarani su radnici, jer im je nepravda naneta. I gde god oko sebe da pogledamo, svuda nepravda, svuda žalost. Okrećemo se krstu Hristovom i vidimo njega bespomoćnog, kako kaže prorok Isaija, ne beše obličje na njemu. Čujemo kroz vekove milioni i milione glasova od onih jevrejskih, pa kroz svu istoriju, raspni ga, raspni, glasova upućenih samom i Hristu, ali i svima onima koji put njegov slede. I pogledavši tako, gase se u nama nade, rastu sumnje, razočarenje dovodi do ivice očajanja. Ali pogledavši malo bolje u lik Hristov na krstu, u raspeće njegovo, to najbolje možemo videti na studeničkom raspeću i zato ono jeste tako veliko, tako silno. Na liku Hristovom vidimo blagi osmeh. I upravo taj osmeh gleda nas kroz večnost. Upravo je nas taj osmeh ozaruje silom njegovog vaskrsenja. Osmeh njegov i reči njegove koje zvone, oprosti im oče, jer ne znaju šta čine. Osmeh njegov podsjeća nas na njegova obećanja, podsjeća nas na sve što je činio za nas i na reči njegove, da će biti sa nama sve do skončanja sveta. Osmeh njegov koji unosi nadu u naše duše i mi prevazilazimo ivicu očajanja, nada se u nama budi i mi postajemo očarani ovim životom. Očarani veličinom Hristovom, očarani žrtvom njegovom za nas, žrtvom kojom je sve naše bolesti, sve naše nemoći, sve naše nepravde nama nanesene uzeo na sebe i taj krst svoj poneo i nama dao primer da i mi naše krstove ponesemo. Krstove po našoj moći nam date i da ne ulazimo puno u sudove Božje, jer setimo se da je i sam apostol Pavle pokušao da dokuči sudove Božje, pa mu se od toga um zaneo, tako da je na kraju samo oduševljeno uzviknuo: o premudrosti, o razuma Božjeg, ko će ispitati sudove njegove. Ima, braćo i sestre, ta priča da je jedan monah takođe došao u sumnju, upravo videći puno nepravde po svetu, htevši da do tančina ispita sudove Božje. I krenuo on iz manastira u svet. Kako je palo veče, seo je kod jednog čoveka, taj čovek ga je ugostio, ali pre toga, da ne zaboravimo, usput je sreo još jednog mladića, pa su zajedno nastavili put. Došavši kod tog čoveka, on ih je poslužio, iznevši pred njih ne samo najbolju hranu, već i najbolje posuđe, kaže se, bilo je srebrno.
No taj mladić odmah zgrabi to srebrno posuđe i baci ga u reku, ništa ne govoreći. Monahu tome beše čudno, ali ništa ne htede da pita. Odoše oni, pošto su se poslužili, kod drugog čoveka druge noći, i on tamo dovede svog dečaka da ga ovaj monah blagoslovi, ali mladić uhvati dete i baci ga u vatru. To toliko zaprepasti ovog monaha da više nije mogao izdržati, već viknu na mladića: šta to radi, je li on pri svesti? A ovaj, kako ne beše čovek, već beše angel Božji, iznaše njegove pomisli, reče mu: ti si se trudio da ispitaš sudove Božje, pa vidiš li da ne možeš? Onaj prvi čovek od koga bejasmo beše pošten i vredan, ali onaj srebrni pribor je nepošteno zadobio. Tako ga ja baci, da ga oslobodim od njega, te da na strašnom sudu ne bi morao davati odgovor za to. A ovaj drugi čovek takođe beše pobožan i blagočestiv, moljaše se Bogu, on i sva porodica njegova. Ali ovo dete, kada bi odraslo po predznanju i sve premudrosti Božjoj, otkrilo se da bi bilo bezbožno, da bi odbacilo Boga i posle smrti bilo u večnim mukama. Zato ga ja sad bacih u vatru, da ga kako spasem, budući da je sada dete čisto, bez greha. Čuvši to, ovaj monah udivi se i vrati se u svoj manastir, ne ispitujući više sudove Božje. Da, braći i sestre, vera naša danas je stavljena na mnoga iskušenja, ali imamo Adama u raju, koji je raj zadobio bez ikakve borbe, živeći u nasladama, vrlo je brzo otpao od blagodati Božje i onda je sav svoj život proveo u plaču, tuzi i uzdisanju, i sav život posle smrti proveo u adu sve do vaskrsenja Gospoda našeg. Zato Gospod sada ne dozvoljava da mi Carstvo nebesko prođemo bez muke i stradanja, već je upravo potrebno da se naša vera dobro ispita, da je se stave brojne iskušenja, da bude dovedena na granicu odricanja uz brojne sumnje, uz brojne i odstupanja. Ali imamo Duha Svetoga, koji nam je dao i sile da sve te sumnje, sva ta iskušenja pobedimo, znajući koga imamo pred sobom, smiravajući se uvek pred Bogom, pred bližnjima svojim, a po meri našega smirenja i blagodat Duha Svetoga će doći u nas i bit ćemo jači i ponećemo svoj krst sa većom bodrošću. I ponevši svoj krst sve do same smrti, moći ćemo da ga položimo pred noge Gospodnje i da kažemo: Gospode, ja sam zaludni sluga, ali ti koji si se na tom krstu raspeo, ti me možeš spasti. I tako po milosti i blagodati Božjoj, da budemo posle mnogih stradanja uvedeni Carstvo nebesko,
gde sa svima svetima da slavimo Presvetu Trojicu, Oca, Sina i Svetoga Duha.